Festival studentskog dokumentarnog filma pod nazivom Bistre reke u selu Temska organizuje Fakultet dramskih umetnosti u saradnji sa Muzejom odbrane reka Stare planine i uz podršku grada Pirota, mesne zajednice sela Temska i samih meštana. Pokrovitelj je Ministarstvo kulture i informisanja. Festival je međunarodnog karaktera. Upravo je Fakultet dramskih umetnosti Temsku prepoznao kao jedno mesto koje je dala, kako su oni sami rekli, smatraju presudan značaj za odbranu staroplaninskih reka. Kao što i sami znate, Temska i Temštani su imali tu nesreću da su 50 godina posvetili odbrani reka i upravo je ovaj festival posledica toga. Sastoji se iz dve kategorije, pored takmičarskog dela gde će biti prikazani filmovi studenata, ali i profesionalaca. Biće prikazani revije filmova, razne izložbe, radionice i tribine. Biće radionice snimanja filmova Android telefonima, 3D fotografija, radionice zvuka, radionice virtualne stvarnosti. Biće organizovana predavanja i izložbe. Svečano će biti otkrivena spomen ploča književniku i novinaru Slobodanu Džuniću. Najpre će 22. jula u 13:30 biti otvorena samostalna izložba umetnici Ivane Kostić, koja je poreklom sa Stare planine. Naziv izložbe je Povratak izvoru, sasvim je jasna asocijacija o čemu se radi. Zatim će biti također razna predavanja u samom muzeju. Ono što je bitno, što će sami Temštani, naravno u saradnji sa mesnom zajednicom, Muzejom odbrane reka, uraditi jeste otkrivanje ploče, spomen ploče Slobodanu Džuniću. Ono što je nama bitno jeste da je on uveo Staru planinu, a svakako i Temsku književnost. Festival 22. jula u 20 sati otvara film Sonje Đekić Speleonaut pod kamenim nebom. Manifestacija traje do nedelje. Biće prikazano ukupno 17 filmova. Projekcije su od 19 sati i od 21 sat.